Čekamo na još nešto, da konačno država preuzme kontrolu svog neba, vazdušnog prostora. Čekamo skoro 20 godina. Istina, kontroliramo do 10.000 metara. Upućeniji tvrde da smo zbog činjenice da vazdušni prostor iznad države i preko tih famoznih 10.000 ne kontroliramo, do sada izgubili na stotine miliona eura, najmanje 30 miliona maraka godišnje. Prvi gost ulazi u studio. Do kada ćemo čekati da zagospodarimo našim nebom? Evo priče. Godišnje sa BH neba odleti najmanje 30 miliona maraka. Zbog toga što ne kontroliše svoje nebo u potpunosti, Bosna i Hercegovina će i ove godine puniti budžete Srbije i Hrvatske. Od 2014. Bosna i Hercegovina kontroliše prelet aviona koji lete do visine 10 kilometara, a iz Agencije za pružanje usluga u zračnoj plovidbi očekuju da će naša zemlja svoje nebo u potpunosti kontrolisati do kraja 2019. godine. Najvažnija stavka pri ostvarenju naših zacrtanih ciljeva jeste obuka novih prilaznih i oblasnih kontrolora zračnog prometa kao i nabavka novog ili dogradnja postojećeg ATM sistema. Dakle, da bi naša zemlja preuzela kontrolu, potrebna je obuka kontrolora, softver i radari. Sve to nedostaje već godinama unazad. Stručnjaci za zračni promet tvrde da je do sada napravljeno mnogo grešaka i da je sve trebalo ići znatno brže. Sistem koji je kupljen je generalno neadekvatan sistem, nešto kažem loš, ali neadekvatan. Jer ako Srbija s jedne strane, Hrvatska s druge strane imaju jedan vrstu sistema za kontrolu letenja, bilo logično da i Bosna i Hercegovina kupi isti takav sistem. Međutim, Bosna i Hercegovina je kupila neki drugi sistem, a to je sad stvar vjerojatno pravosudnih organa istražena, te istražuju zašto je tako uradila. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine ovoga je mjeseca pokrenulo proceduru za obuku 70 kontrolora zračnog prometa koju će finansirati agencija koja će trajati 3 godine. Dakle, za te 3 godine Bosna i Hercegovina će izgubiti dodatnih najmanje 90 miliona maraka, iako stručnjaci već godinama upozoravaju da Bosna i Hercegovina gubi i više novca. Taksa za prelet, en ruta taksa, to je taksa kad preleti avion preko tvoje teritorije. I to se plaća. To su primarna budžetska sredstva. Niko o tome ne govori. E, taj novac se gubi negde i nema ga. To je ogromno. Ja kažem do milijarde. Preko teritorije Bosne i Hercegovine dnevno preleti oko 1000 aviona, pa je računica jednostavna. Ali dokada? Kada je sredinom novembra 2014. Bosna i Hercegovina uspostavila kontrolu do 10.000 metara visine, vlasti su najavile da će joj ostatak neba pripasti u sljedećih godinu dana. Sada kažu, posljednji rok da naša zemlja preuzme kontrolu nad cjelokupnim nebom je kraj 2019. godine.